Poštovani gledalci, dobroveče, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. I danas, naravno, pregled svega onoga najaktuelnijeg na teritoriji Pirota. Najavit ćemo neka interesantna dešavanja. Jedna zanimljiva promocija je u toku u čitaonici biblioteki. U tome će biti reči. Između ostalog, danas u Hronici govorimo o planovima regionalne deponije, tačnije o izgradnji druge ćelije deponije koja je planirana do 2022. godine. Između ostalog, biće reči o neformalnom obrazovanju. Kao što sam napomenula, tu su i vesti iz kulture, vesti iz sporta. Jedan lep košarkaški turnir nas očekuje sutra i preko sutra, petak i subota, dve ekipe iz Bugarske, dve iz Srbije. Reč je o memorijalnom turniru. Naravno, više o tome u emisiji, a na samom početku pregled najvažnijih vesti. Izgradnja druge ćelije deponije Pirot do 2022. godine. Pirotska galerija na otvorenom deo turističke ponude grada. Memorijalni turnir Zvonka Minčića i Baneta Ćirića u Hali Kej. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Na samom početku ovog bloka govorimo o radu regionalne deponije. Sadašnja ćelija regionalne deponije Pirot za odlaganje komunalnog otpada ima kapacitet do 2022. godine, kaže direktor ovog preduzeća i najavljuje izgradnju druge ćelije. Prošle godine započeta je prva faza radova na izgradnji druge ćelije regionalne deponije Pirot. Postavljen armirano-betonski kolektor negde u vrednosti oko 200.000 eura. Sljedeće godine idemo u sljedeću fazu zemljeni radovi, znači negde se očekuje projektom oko 140.000 kubika iskop zemljišta i zemljeni radovi. Uradimo izolaciju i sve druge aktivnosti koje su vezane za drugu ćeliju, tako da 22. godine bude pripremljena druga ćelija, to je naša odgovornost. Jer zamislite, sada nalazimo se na deponji, da nemamo tu deponju gde bi građani posle 22. godine odlagali komunalni otpad. Direktor ističe da je kapacitet korišćenja druge ćelije od 10 do 12 godina. Građani grada Pirota i Pirotskog okruga izgradnjom druge ćelije imaće bezbedno odlaganje komunalnog otpada negde tamo do 35. 37. 38. 39. godine. Znači, odgovorno razmišljamo, odgovorno se pripremamo. Projektanska vrednost izgradnje druge ćelije je negde oko 2 miliona eura, značajna cifra. Planiramo da tu cifru i ta finansijska sredstva obezbedimo deo iz sopstvenih prihoda, deo iz kreditnog zaduženja i deo iz donacija koje obezbeđuju Ministarstvo zaštite životne sredine, fondove Evropske unije. Ivanov dodaje da se ozbiljno pripremaju za ove radove kako bi druga i treća faza na izgradnji ove ćelije bile završene do kraja 2021. godine. U Beogradu su juče dodeljeni sertifikati polaznicima obuke za trenere za dobro upravljanje. Sertifikate su dobila 23 polaznika iz opština koje su obuhvaćene programom, a među njima su i Bela Palanka i Babušnica. U saopštenju se navodi da lokalne samouprave koje su uključene u ovaj program sada imaju obučen kadar koji je osposobljen da daje i dalje prenosi znanje o dobrom upravljanju. Sertifikati su dodeljeni tokom događaja pod nazivom izgradnje kapaciteta za dobro upravljanje na lokalnom nivou i ovom prilikom je istaknuto da se primjerom principa dobrog upravljanja može očekivati kvalitetnija usluga opštinske i državne uprave, ali i veća odgovornost, transparentnost i efikasnost. Ključni korak u tom procesu je razvoj stručnih znanja i veštine javnih službenika. Swiss Pro program podržava vlada Švajcarske u saradnji sa vladom Srbije. Opšte udruženje preduzetnika Pirot svake godine organizuje dodelu priznanja privrednih preduzetnika godine. Ovogodišnja svečanost zakazana je za 4. oktobar, a o ovoj temi opširnije u narednim minutima.
redovno informišemo o svim programima podrške preduzetnicima i privrednicima, bez obzira da li su oni materijalni ili nematerijalni u vidu, odnosno nefinansijski u vidu opreme i slično, ali jedna vrsta podrške svakako jeste prepoznavanje kvaliteta njihovog rada, njihovog značaja i, da kažem, uopšte tog preduzetništva, a to već godinama prepoznaje i opšte udruženje preduzetnika i dodeljuje nagrade u ovoj kategoriji. Moj sagovornik ovoga jutra je generalni sekretar opšteg udruženja preduzetnika Pirota, Veroljub Mihajlović. Gospodine Mihajloviću, dobro jutro. Dobro jutro. Možemo da kažemo još jedna dodela priznanja u oblasti privrednik preduzetnik. Samo kratko da podsjetimo kada je počela dodela nagrade i koja je novina ove godine u ovoj oblasti. Pa kao što znate, ovo je osma godina kako dodeljujemo nagradu privrednik preduzetnik godine sa ciljem afirmacije najboljih privrednika i preduzetnika koji se najviše istakli, a naravno u društvu da se zna ko je ko. Ove godine je po prvi put rađeno sa ugovornom privrednom komorom i prošireno je na ceo okrug, to znači Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad, te Pirot. U januaru mesecu smo raspisali oglas u kome smo tražili od lokalnih samouprava, nevladinih organizacija, privrednika, preduzetnika celog okruga da predlože svoje najbolje kandidate kako bi naš upravni odbor mogao da razmotri i donese odluku o najboljima, koji će biti sada 4. oktobra u sali Skupštine grada organizovana manifestacija u kome će biti dodeljene najboljima nagrade u oblasti privrede i preduzetništva. To su znači dvoje iz privrede i sedmoro iz preduzetništva, plus je jedna nagrada posebna koja svake godine dodeljujemo novinarima koji su najviše pratili privredu i preduzetništvo sa zlatnim perom za godinu koja je protekla. Koji su bili kriterijumi na osnovu kojih ste odlučivali ko je najbolji u ovoj, odnosno u prethodnoj godini? Pa gledajte, kriterijumi su normalno bili pre svega uspešnost u poslu, investicije, učešće na sajmovima, zatim, što je najbitnije, broj za novozapošljenih i normalno planovi za naredni period u delu razvoja svog biznisa. Vi ste ranije govorili, kada smo pričali o preduzetništvu, o značaju korišćenja izvesnih sredstava, subvencija, podrške u vidu, kao što smo rekli, opreme i pokretanja nekih biznisa, ono što se danas zove mali biznis ili mikropreduzeća. Koliko su ona značajna za privredu? Ona su izuzetno značajna. Ako kažemo da Pirot ima 1400 preduzetnika, 1400, to je veliki broj ljudi. Recimo da svaki preduzetnik zapošljava minimalno dvoje ljudi. U proseku, to je znači 2800 ljudi. To je jedna velika snaga u privređivanju i to je deo koji može da ima perspektivu u razvoju privrede grada. Recite nam koliko preduzetnika se priključuje vama i koju podršku kao opšte udruženje, osim ovih nagrada, vi njima pružate ili koji su planovi za kasnije? Mi pružamo kompletnu nagradu, kompletnu podršku im dajemo u svim oblastima, onima kome je to potrebno i koji se obrate. Mi smo u ovoj situaciji sada malo u zastoju iz razloga pre svega transformacija komorskog sistema Srbije, jer je Privredna komora Srbije sagledala samo privredu, ali ne i mala preduzeća, odnosno preduzetnike. Donošenjem odluke Ustavnog suda Srbije u julu mesecu, u kome se izjednačavaju preduzetnici i privrednici, imaćemo sasvim drugu mogućnost da pomognemo preduzetnicima kroz savjetodavne poslove u oblastima kojima oni deluju, da bi mogli da se pre svega posvete svom poslu, svom biznisu, a da udruženje bude njihov dom gde će moći da zatraže bilo koji savjet, šta god im treba da bi mogli da nastave svoj posao uspešno. Hvala na ovom razgovoru i vašem vremenu. Hvala i vam.
A služba polivalentne patronaže u Pirotu 1. oktobra tradicionalno obeležava nacionalnu nedelju promocije dojenja. Ovaj skup biće organizovan u restoranu Bianca Event Center sa početkom u 11 sati i prisustovaće trudnice i porodilje sa malom decom. Kao što ste čuli, ovo je tradicionalno obeležavanje nacionalne nedelje dojenja. A u narednim minutima govorimo o nešto drugačijoj temi. Juče ste u Hronici mogli da čujete više detalja o manifestaciji koja nam predstoji, a to je, da kažemo, i tradicionalna manifestacija u selu Dojkinci, darovi netaknute prirode. Samo nadamo da će organizatori imati sreće sa vremenom. Manifestacija Darovi netaknute prirode u selu Dojkinci organizuje se sa ciljem promocije poljoprivrednih proizvoda ovog kraja i staroplaninske tradicionalne trpeze. Prema rečima Ivice Veljkovića, predsjednika Saveta mesne zajednice ovog sela, manifestacija svake godine okupi veći broj učesnika i posetilaca. Ove godine smo malo i proširili što se tiče i marketinga, oglašavamo se na internetu, preko 30 izlagača, imat ćemo ove godine i gostiju. To je jedna velika, u principu kad smo mi počeli da planiramo festival, jedna divna ideja je bila da nije to samo dojkinački festival, odnosno da to bude festival svih nas staroplaninaca. Do ove godine su se priključili još 7-8 mesnih zajednica, uglavnom iz Gornjeg Visoka, a imat ćemo i par gostiju iz razloga da bismo razmenili iskustva. To je veoma bitno da vidimo kako to drugi rade, da ono što je dobro također prihvatimo i da se udružujemo. Za Staru planinu je veoma bitno da sva sela, možda jedni brže, jedni možda sporije, ali da sva sela napreduju, da bismo Staru planinu digli na jedan viši nivo i da možemo da kažemo da se nađemo na nekoj turističkoj mapi i Srbije u budućnosti. Na manifestaciji će biti prezentovana autentična hrana koju pripremaju domaćice staroplaninskih sela. Neki glavni akcent gledamo da stavimo malo na krompir, pošto je to najzastupljenija kultura kod nas. I da se predstavimo u tradicionalnim jelima koje su pravile naše bake, to jest bake iz kraja od gore. Znači, bit će takmičarskog dela, takmičit će se u najbolje pripremljenim čorbama tradicionalnim, na starovremski način neki. Dobro. Najbolje banice i najlepše uređeni štandovi će da se ocenjuju i onda imamo neki sportski deo, nešto za odrasle, nešto za decu i tako. Na 30 štandova, osim staroplaninske trpeze, bit će i poljoprivredni proizvodi, među kojima i krompir, koji zbog uslova gajanja ima specifične karakteristike. Jedan od najbitnijih razloga je visina na kojoj se krompir sadi, što to znači da je najmanje opterećen nekim zarazama. Znači, ne mogu da ga, za razliku od nizinskih krajeva gdje recimo visu se sadi krompir, ali on je podložniji nekim bolestima. Na toj visini, pre svega kao i čovjek, i biljkama godi svež vazduh, dobra voda i pre svega krompir raste u rastrecitoj i peskovitoj zemlji. Na takav način on se odlično razvija i imamo prinose koji su veoma, veoma dobri. Manifestaciju Darovi netaknute prirode organizuju mesna zajednica Dojkinci u saradnji sa gradom Pirotom i uz podršku turističke organizacije i sportskog centra Pirot. Manifestacija od 10 do 17 sati, a svečano otvaranje u podne. U večernjim časovima na pozornici Planinarskog doma u Dojkincima biće održan koncert 4 pirotska benda. Osim grupe muzičara nastupit će Kuriri, Rusty Strings i Full Moon. Naredne minute emisije posvećujemo obrazovanju. Gimnaziju Pirot sutra će posjetiti novi ataše za francuski jezik Frank Indigo i direktorka Francuskog instituta u Nišu Marion Vio. Sastanak sa direktorom i profesorima dvojezičnih odeljenja zakazan je za 12 sati. Obrazovni centar Moj izbor osnovan je pre 2 godine i u ovom centru realizuju se obuke namenjene neformalnom obrazovanju mladih. Tokom prve 2 godine postojanja u obrazovnom centru Moj izbor realizovane su različite obuke. Najveće interesovanje mladih je za sticanje novih znanja u oblasti IT sektora. Od ove godine u centru i poslovna obuka. Mi želimo da ljudi koji završe tu našu poslovnu obuku, kako smo je nazvali, dobiju konkretnu šansu za zaposlenje nakon završene obuke. Tako da kada ljudi polažu na kraju te neke završne testove, dobiju sertifikat, nakon toga im nudimo i ugovor o zaposlenju, znači privremeni ugovor na 6 mjeseci, honorarni, za
da kažem, imaju priliku za zaposlenje da dobiju, da mogu da rade sa nama, da budu naši saradnici. Dodaje da obuke u ovom centru obuhvataju više oblasti. U okviru jedne obuke imate kompilaciju više oblasti koje mi smatramo da su bitne da bi neko mogao danas da lakše radi u 21. veku. Pored tih informatičkih oblasti koje su, znači, izrada sajtova, radimo WordPress platformu koja se sve više koristi, vi u medijima koristite za vaše sajtove, radimo internet marketing putem društvenih mreža, putem email lista, autorespondera, ali radimo i copywriting, vrlo interesantnu oblast, to je pisanje promotivnog materijala u svrhu marketinga, promocije nekih proizvoda, to je, jako da kažem, cenjena veština svuda u svetu, bez koje nijedna kompanija ne može da zasniva svoj razvoj. Također imamo posebnu oblast baziranu na toj popularnoj psihologiji koja je sve više zastupljena u svetu, pa i kod nas. Prevodi se literatura, veliki broj knjiga o tom nekom ličnom usavršavanju, kako da na pravi način upravljate svojim vremenom, svojim novcem, kako da poboljšate veštine komunikacije, rad u timu, vaš profesionalni odnos prema radu, prema poslu koji obavljate. U planu je i uvođenje online obuka kako bi osim mladih iz okruga i zainteresovani iz drugih gradova mogli da pohađaju ove obuke, kaže Manić. Ovih dana Centar Moj izbor pokrenuo je i online anketu, odnosno test na osnovu koga zainteresovani mogu saznati procenu visine plate na osnovu svojih znanja i veština u domenu online poslovanja. Naredne minute emisije posvećujemo umetnosti na otvorenom. Govorimo o skulpturama na našem trgu i upravo ove umetnička dela može se reći da su i deo turističke ponude Pirota. Da čujemo. Trg pirotskih ratnika rekonstruisan je pre 8 godina. Uklonjen je čuveni komarac, a u samom srcu grada postavljene su tri skulpture iz bogate umetničke zbirke 1. maja. Skulpture Dominique Le Bovier, Kingira Azume i Claude Losta, ali u 1. maju postoje još 30 skulpture. I ovo je zaista jedan pristojan, lep ambijent koji je na dohvat svim posetiocama koji dođu i obiđu naš grad i mislim da su pozitivne reakcije. Umetnička dela na otvorenom, deo su turističke ponude grada i oko turista i svih Piroćanaca teško mogu promaći. Ima ih i na drugim lokacijama, poput parka pod Momčilovog grada. Jabučilo Zorana Mojsilova i dalje izaziva veliku pažnju. Ono što smo pre par godina radili, nastavljamo, verovatno je to instalacija koja će se raditi još nekoliko puta, to je instalacija Krilato konje Jabučila u trougolnoj parkovskoj površini na prostoru Pirotske tvrđave Kale. Ono što je u planu tada bilo u toj površini jeste samo jedan krug sa cvećem, tako da smo došli na ideju da eto umetnicima damo prostor da se na neki način izraze i da na neki svoj način i svoje vidjenje predstavljenost izrade tu određenu skulpturu. Centralna pešačka zona Pirota neretko je i mesto za postavke različitih izložbi. Ovih dana na trgu su panoi na kojima je kroz fotografije prikazana rekonstrukcija događaja ovogodišnjeg pirotskog leta. Nedavno je instaliran i takozvani selfie spot sa slovima imena grada. Motiv ćilima u slovu O, a najpoznatijim pirotskim brendom, inspirisano je i delo savremene umetnosti Dušana Rodića, solarni panel koji će uskoro biti postavljen na trgu pirotskih oslobodilaca. Ako već taj zanat i svi zanati se gube, svakako bi trebalo zadržati bar eto neku reminiscenciju, odnosno jedan deo tog umetničkog zanata na jedan drugačiji način. U planu imamo da još neke od instalacije koje se nalaze u Francuskoj i u Americi, gospodina Mojsilova takođe dopremimo do Pirota, odnosno instaliramo na nekim od gradskih trgova ili nekim slobodnim javnim površinama. U planu je bila izrada i pirotske ćilimarke sa razbojem, takođe skulptura verovatno će zaživjeti i to da se i to uradi. Krajnji i osnovni cilj jeste da nekako Pirot dobije taj otvoreni prostor, odnosno muzej na otvorenom, i mi ovom prilikom pozivamo i sve naše umetnike iz različitih oblasti, slobodne umetnike i ostale da se uključe, da mi ako kao organizacija turistička možemo da pomognemo, da sigurno ćemo se uključiti i pomoći. Dodaje da je u planu da se naredne godine
umetnici okupe u planinarskom domu u Dojkincima, ideja je da dela koja budu nastala tom prilikom kasnije budu izložena u gradu ili u nekoj od javnih ustanova. Jedna od najpoznatijih galerija na otvorenom u Srbiji je zbirka umetničkih dela nastalih na smotri umetnosti Mermer i Zvuci, Beli venčac, koja krasi park u Aranđelovcu. Među delima koja su nastala na ovoj smotri su i skulpture iz umetničke zbirke 1. maja. Sada se slikom selimo u Niš i govorimo o tome da li je Niš pravi filmski grad. Tačnije podsjećamo vas da je u Nišu u toku snimanje serije Žigosani u reketu. Nastavlja se snimanje u Nišu. O tome više kolege sa televizije Zona Plus. 18.44, drugi put. Septembarsko jutro u Rovčetu, oblačno ali toplo i ekipa koja je na setu od ranih jutarnjih sati. Snimanje treće i četvrte sezone serije Žigosani u reketu nastavlja se ove sedmice u Nišu. Poznata lica i neke nove uloge. Nastavljamo sa snimanjem treće i četvrte sezone. Prva, treća sezona kreće krajem oktobra na televiziji Nova S. Tako da uzbuđenje raste, snimamo za sada, ukupno će biti 45 epizoda i ovo je prvi put da hoćemo da ostvarimo neku saradnju, da želimo da nastavimo saradnju sa Nišom i sa glumcima iz Niša i uopšte sa Nišlijama koji su nas tako divno ugostili. Šta će biti intrigantno? Pa to ono što ja znam, ovo što se dešava u Nišu, ja igram nekog novinara Žicu koji je Nišlija, tu je glavni oko te ekipe koje ima... Kolega, da, tačno je. No, vodim neki vlog i pratim košarkaša ovde koji su došli Žigosanih na turniru u Nišu. Eto, to je što mogu da kažem što tiče mog lika i epizoda gde se ja pojavljam trenutno. U novim epizodama i novi zapleti. Basket u kolicima, a na terenu, na setu, reprezentativci paraplagičari i niški domaćini. Košarkaši u kolicima, pravo iznenađenje, dakle nismo očekivali da ćemo to videti. Tako je, i za nas iznenađenje, ali jednostavno to je praćeno jako lepim uspesima reprezentacije Srbije, drugo mesto na C evropskom prvenstvu za košarkaše u kolicima, 15-godišnji rad se na kraju isplatio, momci su zasluženo osvojili drugo mesto i plasirali se u B diviziju i onda je odatle malo krenula i ta veća vidljivost i ljudi su počeli da prepoznaju, čak interesantno je da jedan od igrača koji ima najduži staž, napokon su ga u pekari prepoznali kao reprezentativca košarke u kolicima, do tada nisu znali čime se bavi. Otuda i malo veća vidljivost u javnosti i nagrađen jedan veliki trud ovih momaka uz činjenicu da smo ove godine uspeli da osnujemo još tri nova kluba, jedan od njih je upravo u Nišu, tako da se cela priča jako lepo nadovezala na ono što smo mi radili sa ovom pričom baš u Nišu. Oduševljen sam energijom ovih momaka, a i pratimo njihovu putanju što se tiče uspeha reprezentacije, tako da mi kao klub još uvijek kasamo za njima, ali idemo uspešno. Tako. A je li ima nade za niške košarkaše da stignu do reprezentacije? Naravno. Vlada klima glavom, kaže. Da. Samim radom sve može se postigne, samo je bitno trenirati, tako da to je to. Je li teško snimanje? Nije, samo jedno 15 puta smo pogrešili nešto, ali u redu je. Tek smo početnici u tom. Promoviše se sport i iz razloga da se ljudi koji su u kolicima ili imaju neku vrstu invaliditeta priključa nama, potrebni su nam igrači, potrebno nam je stvaranje još klubova, da stvaramo što jaču srpsku ligu, da budemo u rangu sa mnogo jačim reprezentacijama iz Evrope, a i sveta. Ne otkrivamo ko je pobedio na ovoj utakmici. Nećemo otkrivati ništa danas. Niška tvrđava, tereni Rovče, hoteli, restorani više različitih lokacija. Mesta su na kojima ovih dana možete da vidite kako se snima jedna od najpopularnijih serija na ovim prostorima. Posetioci su dobrodošli, kažu organizatori, a veliki broj volontera već se prijavio ovih dana. Emitovanje novih 45 epizoda Žigosanih u reketu kreće krajem oktobra. A pre nepunih sat vremena u čitaonici Narodne biblioteke počelo je književno druženje sa Branislavom Jankovićem, autorom romana Vetrovi zla i gvozdeni
oblaci. Ovo je svojevrsna promocija ovih romana u Pirotu. Moderator promocije Bojana Mitić, a kako je Janković je napomenuo, možemo uskoro očekivati u štampi izađe njegov posljednji rukopis. A što je ono što vas očekuje narednih dana? Tačnije, istorijski dokumentarni film Trnje i lovorike Olge Ilić biće prikazan 2. oktobra u 19. sati u Domu kulture. Priča prati burnu biografiju najveće niške pozorišne glumice. Film je jedinstven u srpskoj kinematografiji jer se bavi životom pozorišne glumice pre Drugog svjetskog rata. Posle projekcije svi zainteresovani moći će da razgovaraju sa autorima filma, više o temi filma, istoriji srpskog teatra u prvoj polovini 20. veka. Scenaristkinja i rediteljka filma je Jelena Stojanović, a film je rađen u produkciji Udruženja građana Forum Artisticum iz Niša. Inače, projekciju u Pirotu organizuju Istorijski arhiv, Dom kulture i Narodno pozorište Pirot. Ukoliko ste ljubitelji ozbiljne muzike, da vas podsjetimo da se nastavlja koncertna sezona Doma kulture u ponedjeljak 7. oktobra. U Pirotu nastupa duo Prometeus koji je inače na turneji pod nazivom Experience on Tour. Nastupuje saksofonista Joseph Abad i pijanista Marko Stuparević, a ovaj koncert počinje u 20 sati. Danas je Svjetski dan čistih planina i obeležava se više od 20 godina širom sveta, a cilj je podizanje svesti o značaju planina za život i važnosti njihovog očuvanja. Ono što najavljujemo ima veze sa ovom pričom. Naime, u petak 27. septembra u restoranu Desetka biće organizovana izložba fotografija pod nazivom Planina i reka. Autor fotografije je Milan Simonović, aktivista organizacije Odbranimo reke Stare planine. A otvaranje ove izložbe je u 19 sati. Današnja hronika neće proći bez sportskih informacija. U narednim minutima govorimo o košarci, tačnije o memorijalnom turniru Zvonko Minčić i Bane Ćirić. Košarkaški klub Pirot po treći put organizuju ovaj turnir. Učestvuju dve ekipe iz Bugarske i dve ekipe iz Srbije. A za naše košarkaše ovo će biti i svojevrsna provera. U čast začetnika i legendi pirotske košarke Zvonka Minčića Čavdara i Baneta Ćirića, košarkaški klub Pirot treću godinu za redom organizuje memorialni turnir koji će ove godine imati međunarodni karakter. Ovo organizujemo konferenciju u našim novim prostorijama. Imam zadovoljstvo da najavim turnir za dve legende našeg kluba, praktično osnivača košarke u Pirotu, Zvonimira Minčića i Baneta Ćirića. Ovo je treći po redu memorialni turnir. Naši gosti su po prvi put dva tima iz Bugarske, naravno tradicionalno već po treći put Beo Vuk. Turnir počinje sutra, prva utakmica od 17 sati. Prvu utakmicu igramo mi kao domaćini, otvorit ćemo turnir. Igramo protiv Jambola iz Bugarske, druga utakmica od 19.30. Tu su naši gosti iz Praveca, Akademik i Beo Vuk. Finale je zakazano za subotu. Prvo utakmica će biti od 13 sati, za treće mesto zapravo, a finale će biti od 15 sati i 15 minuta. Nadam se da ćemo ostvariti dobar rezultat, da prvi put osvojimo turnir Zvonke Baneta. Imamo dobru ekipu, dobro radimo i nadamo se ovom uspjehu na ovom turniru i da nastavimo tako dalje u sezoni. Sjajni play Nikola Đonlić najavljuje da će gledalci u hali K moći da uživaju u sjajnoj košarci, jer će snage odmeriti dva srpska drugoligaša i dva bugarska prvoligaša. Beo Vuk je ispao iz KLS i ove sezone će se takmičiti sa nama. Mi igramo s ekipom Jambola koju smo gledali nedavno na turniru u Bugarcu na kom smo mi učestvovali i osvojili. Druga ekipa je Akademik iz Praveca, s njima smo već igrali jednu pripremnu utakmicu, dobili smo ih u Bugarskoj. Mi se nadamo da ćemo sutra 17 časova dobiti ekipu Jambola i da ćemo igrati to finale koje je zakazano za subotu 15 časova i 15 minuta. Stiče se utisak da košarkaški klub Pirot dugo nije imao ovako jak tim. Moguće da je ove godine, pošto svi se poznajemo, svi smo igrali zajedno, hemija je naravno dobra u timu, nadamo se da ćemo dobro igrati i posle tamo kad Lazar Rašić završi taj njegov deo na 3x3 turu, da će onda nam se priključi da vrebamo i senke ove godine za ta dva mesta koja vode u KLS.
Memorijalni turnir Zvonko Minčić i Bane Ćirić počinje sutra u 17 sati. U prvoj utakmici snage će odmeriti košarkaški klub Pirot i Jambol iz Bugarske. Druga utakmica je od 19.30, sastaju se Beovuk i Akademik iz Sofije. U subotu 13 sati poražene ekipe će se boriti za treće mesto, a finale turnira je na programu od 15 sati i 15 minuta. I pred rukometašicama je prvo kolo prve lige Istok. Ženski rukometni klub Pirot se u prvom kolu sastaje sa ekipom rukometnog kluba Rtanj iz Boljevca. Ova utakmica igra se u utorak 8. oktobra, počinje u 19 sati i igra se u hali K. Naravno, ovo je poziv svim ljubiteljima rukometa da budu uz naše devojke. I za sam kraj vesti iz karate kluba Ashihara Tigrovi. Ovaj klub organizuje u nedelju polaganje za učeničke pojaseve i demonstraciju Ashihare. Polaganje će se organizovati u sali za borilačke sportove na spratu Hale K i počinje u 9 sati. A mi smo juče na sportskom izazovu ovde na trgu mogli da uživamo i u njihovoj veštini. Učestvovali su gotovo svi sportski klubovi, njih 50 u Pirotu. Naravno, i o tome i o svim aktualnim informacijama detalje možete saznati i videti u stvari na sajtu televizije Pirot. Ostanite i dalje uz naš program, naravno o novim vestima, o novim informacijama u našem dnevniku 2, a mi se ponovo vidimo ujutro. Prijatno.